Afera izrade obrazaca za evidenciju prebrojavanja glasova na biračkim mjestima u izbornim komisijama te glavnom centru za brojanje u Sarajevu dobila je još jedan nastavak. Centralna izborna komisija nije poštovala zakon o javnim nabavkama. Najavljene su tužbe protiv CIK-a. CIK gluhne naše pozive i pitanja. Ko je i zašto izmijenio tender te ko je posao dodijelio kompaniji Atlantik iz Banja Luke, koja na tenderu nije učestvovala? Suadar Nautović, član CIK-a, prije dva dana je objasnio na osnovu čega je to urađeno. Dakle, radi se o već oprobanoj kompaniji koja nam je završila vrlo kvalitetno jedan dio posla i shodno članu 30 zakona o javnim nabavkama mi smo dodijelili taj posao istoj toj firmi. Član 30 govori o pregovaračkom postupku i tri kvalificirana kandidata sa inicijalnim ponudama, a direktnim sporazumom je posao dobila banjalučka kompanija. Prije toga, CIK je u tenderu naveo jedne uvjete, a onda tražio druge, a nakon što je kompanija M-Design odbila da radi mimo tendera, ugovor je raskinut. Podsjećamo da je uvezivanje u tenderu trebalo da bude po užoj, a da je priprema nalagala po dužoj lijevoj strani, što povećava troškove proizvodnje za 10-15%. Zašto postoji zakon o javnim nabavkama? Tender je raspisan i svi koji su konkurisali, koji se prijavili na taj tender, imali su te ponude koje su bile u tenderu i davali su svoje ponude na osnovu toga. Onaj koji je izabran, potpisao je ugovor. Ali je raskinut da će ova kompanija tužiti CIK za naknadu štete. Ali CIK i dalje griješi. Član 39 Zakona o javnim nabavkama kaže da ukoliko prvoplasirana kompanija sa tendera odustane ili se s njom raskine ugovor, posao se nudi drugoplasiranoj, po istoj cijeni i istim tenderskim uslovima. Napominjemo da je Atlantik dobio posao za 84.510 maraka, a ponuda M-Dizajna je bila 55.000. Drugu najpovoljniju ponudu dala je kompanija A-Design. Ne, niko nas nije kontaktirao iz Centralne izborne komisije kao drugo plasirane što su bili obavezni uraditi prema zakonu o javnim nabavkama. CIK se ne može pozivati ni na hitnost izrade jer je ova kompanija bila spremna. Mi bismo odmah prihvatili taj posao. Trebalo bi nam od 24 do 48 sati za nabavku papira i odmah bi to već mašinski moglo krenuti u proizvodnju i štampanje tog tendera. Ali kako je CIK posao dodijelio nekom ko nije učestvovao na tenderu? Ukoliko je to zaista tačna informacija, naravno firma A-Design će ići sa tužbom prema Centralnoj izbornoj komisiji. Za sada su na vidiku dvije tužbe i jedna nepoznanica, koja je kompanija koja je zajedno sa CIK-om napravila ovaj problem. CIK šuti, ali ne zadugo, jer će odgovore morati dati, kako nama, tako i sudu.